Sestra legende Zemunske vile, Nenada Marinkovića, gazda za Tanja definitivno u centru pažnje u devetoj sezoni Realitija parovi. Iako javnosti dalje priča o javnoj prevari i njenoj novoj tituli u vili parova koje je preuzela od Aleksandra Jakšić, Tanja ima čudnu percepciju. Nakon sugestija i stava ostalih takmičara da ona ne voli svog još uvijek zakonitog supruga, čim ga je prevarila to za i to za novogodišnju noć, ona je dodatno isprovocirala prisutne te su je svi napali. Naravno da to nije tačno. Ja volim svog supruga i to što sam vidjela, to veče pa ga prevarila ne znači da ga ne volim. Samo je namjestio se trenutak i desilo se. I objašnjavala je sa osmjehom Tanja. Nakon ovoga Igor Mičić nije mogao da kontroliše svoj bijes, pa je spalio rafalnu paljbu i uvrede opleo po nenadovoj sestri. Međutim, to nije bio kraj šokovima u vili i nakon izjavinine prljeda, Borka ova žena ne zanima, nastao je pravi lom. Ma čovjeka Tanja ne zanima, možda joj je rekao da ima djevojku na polju koga bi ona zanimala, možda ona još htjela jedno dijete, a čovjek neće, rekla je Nina, ali Tanja nije odustajala. Ja mislim da bi bilo i više nego zanimljivo da ja ovdje napravim treće dijete. zaključila je takmiđarka i ostavila sve ukućane, ali i gledalce u nevjerici. Šta nam još Tanja sprema i šta će se još izdešavati između nje i Darija, ostaje nam naravno da ispratimo.